Sinoć u eliti odegrala je emisija nominacije. Voditeljka Ivana Šopić ušla je u Belu kuću kako bi takmitar birali između Lady Di i Lazara Čolića Zole, ovo nedeljnih potrčaka Marka Đedovića. Međutim, kako je Miljana Kul cele noć pravila haos, a pred kraj su i ostali takmičari pobesneli, Voditeljka je napustila emisiju i niko od učesnika nije bio nominovan. Zbog toga što se nominacije nisu završile, veliki šef je doneo ključnu odluku. Naime, tokom emisije premijera, vikend specijalnosti, Pojavila se najava za večeras umjesto emisije izbacivanje desit će se emisija Elita specijal kao u prošlim specijalima. Voditeljka Ana Radulovića ugosti osobe bliske reality učesnicima koji će komentarisati aktuelna dešavanja, a voditelj Darko Tanasijević ulazit će najmanje kako bi obavio intervju sa aktuelnim učesnicima. Posjetimo besna Miljana Kulić više puta je polivala zolu. Zbog ovoga je trajao haos tokom cele emisije, a voditeljka u jednom trenutku donela drastičnu odluku. Koristila je jogurt, pa potom svog bivšeg dečka sprala šerpom koju je napunila vodom. Kulićeva nije želela da se smiri, pa je nastavila da pravi haos i najavila torturu zoli. Ovo je tek početak za sve ono što mi je radio, poručila je Miljana. U jednom trenutku Kulićeva je uzela keče, pa Nenad Macanović bebica je pokušao da je spreči. Nemoj to da radiš, Miljana, poslušaj me, govorio je on. Čak i Bojana Pavlović skočila je da odbrani Zolu, te se suprostavila svojoj prijateljici Miljani. Zbog ovoga je ušla u sukob sa Nikolom Jovanovićem predsjednikom. Međutim, ni ovo nije sprečilo Miljanu u njenoj nameri da urniše Zolu. Kulićeva mu nije dozvolila da spava, te ga je polivale dok je ležao na garnituri, a posebno se fokusirala na njegove patike.